Prvi konkurs za dodelu dotacija udruženjima građana za finansiranje projekata od javnog interesa u opštini Raška bio je u januaru mesecu ove godine. Za finansiranje i sufinansiranje projekata tada je odvojeno 4 miliona dinara, milion dinara za kulturu, a 3 miliona za ostala udruženja. Na tom prvom konkursu ukupno je pristiglo 36 prijava, od čega je 26 projekata prošlo, da kažem, dobilo pozitivnu ocenu i pristupilo se finansiranju trih projekta. Inače, ti projekti su trenutno u fazi realizacije. U toku je drugi konkurs za dodelu dotacija udruženjima građana za finansiranje projekata od javnog značaja. Za ovu namenu iz budžeta je izdvojeno 500.000 dinara. Konkurs je raspisan za dve tematske oblasti – održivi razvoj i zaštita životne sredine i unapređenje zdravlja i rekreacija. Konkurs je počeo da teče od 13. juna ove godine i trajaće do 27. juna. Kao i svaki konkurs i kao i ranijih godina, udruženja su upoznata sa procedurom. Konkurs je objavljen na oglasnoj tabli opštinske uprave, zatim na zvaničnom sajtu opštine Raška i u medijima. Inače, konkursnu dokumentaciju udruženja mogu preuzeti na sajtu zvaničnom opštine. U prvoj polovini ove godine Komisija za zaštitu životne sredine je po planu i programu aktivno radila i realizovala niz akcija na terenu. Akcenat, da kažem, u prvoj polovini godine je bio na sanaciji i uklanjanju divljih deponija. Komisija je, fond za ovu godinu Komisije za zaštitu i unapređenje životne sredine je 1.540.000 dinara i do sad je za sanaciju divljih deponija utrošeno oko 300.000 dinara. Veliki problem imamo sa pojavom divljih deponija u okolini Supnja, to je pre svega putni pravac prema Gnjilici i tu je komisija najviše, da kažem, uložila nekih sredstava, a i nekog rada vezano za pronalaženje rešenja tog problema. Sanirane su više navrata deponija na izlazu iz Supnja, zatim jedna velika deponija, vrlo nepristupačna na putu prema Martacima, zatim deponija kod Česme u Gnjilici, više manjih deponija duž puta Supnje Gnjilica i sanirana je prilično velika deponija kod Urvatima, kod mosta na potezu Urvati i Beoci. Sanirali ste te deponije, ali kakav odnos imaju građani prema njima posle toga? Da li dalje nastavljaju da bacaju smeće? Pa na onim najfrekventnim mestima, to je odmah na izlazu iz Supnja. Tu standardno imamo problem, tu uvek se ponovo javi. Javno komunalno preduzeće je se takođe uključilo u neko rešavanje, trajnije rešavanje ovog problema. Oni planiraju izgradnju i neke privremene transfer stanice. To je jedan pilot projekat, pa vidjet ćemo kakve će rezultate dati u cilju da se smanji količina smeća konkretno na tom potezu. Inače, opština Raška ulaže dosta sredstava u zaštitu životne sredine i van Komisije za zaštitu životne sredine. Prema informacijama koje sam dobio od direktora javnog komunalnog preduzeća, planira se nabavka negde oko 100 kontejnera kako bi se preventivno smanjila ta količina otpada koja nastaje na tim rubnim delovima, pre svega gradskog jezgra i u Raški i u Baljevcu. Inače, što se tiče Komisije za zaštitu i unapređenje životne sredine, mi smo preko fonda kojim raspolažemo nabavili 9 kontejnera i ustupili ih, znači, javnom komunalnom preduzeću na korišćenje. Ono što je još značajno da napomenem je da smo pristupili proceduri javne nabavke vezano za ispitivanje i utvrđivanje karakterizacije otpada staklenog vlakna u Baljevcu i očekujemo izveštaj po tom pitanju kako bi eventualno u nekom narednom periodu pristupili sanaciji prilično velike
deponije staklenog vlakna u Šumniku. Cilj nam je da utvrdimo kakve vrste otpad da bi se pristupilo ili dislokaciji ili konzervaciji te deponije. U narednom periodu aktivnosti Komisije za zaštitu životne sredine više će biti usmerene na akcije edukativnog tipa, koje će biti namenjene kako starijoj, tako i mlađoj populaciji stanovništva. Za neki dan počinje takmičenje mesnih zajednica vezano za najbolju ekološku akciju u mesnoj zajednici. Zatim jedan kviz će se održati u septembru mesecu u organizaciji Zavoda za zaštitu prirode vezano za Park prirode Golija. U tom kvizu će pored učenika naše opštine učestvovati i sve druge opštine koje gravitiraju Parku prirode Golija. Zatim na jesen ćemo imati tradicionalnu veliku akciju čišćenja opštine i naravno druge neke aktivnosti koje su nametnu kao potreba u toku godine.